Projektovani budžet za narednu godinu, na koji su članovi veća dali saglasnost, iznosi 2 milijarde 200 miliona 452.000 dinara i veći je za oko 14%, odnosno 272 miliona u odnosu na inicijalni ovogodišnji. I on jeste veći nego izvorni budžet koji je donošen u ovo vreme pre godinu dana za nekih 270 miliona dinara, ali je on manji jer smo u toku 2022. imali 4 rebalansa, što znači da smo 2022. godinu zaista uspešno završili, ali se nadamo da će u toku 2023. godine biti i nekih prenešenih sredstava i nekih rebalansa sa razlogom, kao što smo imali ove godine, pa ćemo imati možda i više novca za investicije. Povećana su izdvajanja za zarade i stalne troškove zbog odluke vlade o povećanju primanja u javnom sektoru i poskupljenja režija. Oko 40 miliona dinara više namenjeno je za predškolsku ustanovu, za formiranje dve nove grupe pri Akademiji tehničko-vaspitačkih strukovnih studija i za sufinansiranje boravka 100 dece u privatnom vrtiću koji će uskoro biti otvoren. Time će, ističe gradonačelnik Vasić, biti ukinute ili smanjene liste čekanja za upis dece u vrtiće. Veće su i izdvajanja za sve druge budžetske korisnike. Za medije od 31 miliona 35, za sport od 74 na 82, za poljoprivredu 56, za grad da bi nam bio čist, treba da platimo i mi i građani. Mi plaćamo čišćenje javnih površina, dakle odnošenje smeća, uređenje parkova, pranje ulica i tako dalje, tako dalje. To košta 95 miliona dinara. Za osnovne i srednje škole smo izdvojili negde blizu 160 miliona dinara zajedno, za vrtić nekde oko 240 miliona, govorim orijentaciono, možda grešim sa nekim ciframa milion, dva. Za rad direkcije, odnosno javnog preduzeća za planiranje, nekde oko 60 miliona dinara. Za sufinansiranje gradskog prevoza, da bi se naši sugrađani normalno vozili, a stariji građani vozili besplatno, nekde 40 miliona dinara. Za funkcionisanje javne rasvete, 40 miliona dinara, i da to nismo uradili sa povećanjem cena struje, već bi bilo više nego duplo. Vasić ističe da je planiran novac za realizaciju započetih i nove investicije, između ostalog i za izgradnju i uređenje otvorenog bazena, za šta je predviđeno 50 miliona dinara. Ističe da je u ovoj godini iz budžeta izdvojeno oko 500 miliona dinara za investicije i infrastrukturu, a da je uloženo mnogo više kroz donacije i projekte. Mi smo ove godine za investicije dali 896 miliona dinara, što je zaista, kada pogledamo sve godine unazad, najveća cifra i može da svrsta ovu godinu 2022. kao građevinski najbolju godinu u poslednjih deceniju i po. Pri tome ne računam investicije javnih preduzeća i ne računam investiciju izgradnja, dogradnje i obnove rekonstrukcije doma vojske koje je 3 miliona eura koje ide preko Ministarstva kulture. Članovi veća dali su saglasnosti na četvrti rebalans ovogodišnjeg budžeta, čiji je nivo ostvarenja 95%. Prema rečima gradonačelnika, budžet bi do kraja godine trebalo da bude u potpunosti realizovan prema planu. Poslednjim izmenama i dopunama budžet za 2022. uvećan je za 29 miliona dinara i ukupno iznosi oko 2 milijarde 942 miliona dinara.